Igraj. Čeko! Da sam čeko! 1:0. Nema vraćanja više. Igraj. Stop! Ajde. Igra se do 5. Ja. Ja sam i trener, vama dvojici, i sudija i kamerman. Lakše šutaj, grublje igraj. Samo driblaj, grubo igraj. Nije. Igrači su umorni, ali bore se da pobjede. I ništa, stativa. Bio bi čist go. Ide Nešad Bujkić. Nešad Bujkić i za malo. Kao što vidite, ovo je Nešad, ovo je Dino Bujkić. Gdje sad? Oba dvojca su Bujkići, ali nisu rođaci. Niti braća, niti ništa. Tačno. Dobar blok Dine Bujkića. Ide Nešad. Dino oduzma loptu. Ništa, igraj. Šutat će Nešo. I brani Dino. Ups. Ovo je legenda fudbala. 2:1. Ja. 2:1 Dino Bujkić. Stani, nisam preslavio. Poluzvijezda. Vrati se Nešade Bujkiću, dobit ćeš žuti.
Igraj! Šutaj! Šutaj! Ide sudija! Sudija, izbija loptu! Izbija! I 3! Nije! Nije Medi, gdje šta diru? Šuta! Šanse. Sada. Koliko? 2-2. Okej. 5 minuta se igra. Poluvrijeme! 2-1 nastaje za boks. Ja sam boksna, ti imaš sad. Minuta se je odmor. Mijenja se. Odobrit se. Da, opet ću bacit. Zove moje. Pa Dina, po vrijeme je. Još 30 sekundi i krećemo sa drugim poluvremenom. Buć. Igraj! Sad mora izjednačiti ili gotovo. Može se pozdraviti sa svojom titulom svjetske države. Šuta! Ni blizu gola nije bilo. Da će Dino Bujkić šutati. I nabija loptu i ništa! Magao je to biti gol, ali ništa. Moglo je malo jače. Ajde. I ništa. 2 minute preostale. Koli će pobijediti? Ništa. Igraj, da li će šutati? Vidit ćemo to. Otišla je lopta skroz tamo. I blizu. Ide Rena Bojkić. Šutira. Bilo je blizu. Vrti se. To je kod titula. Ali neće nas kući. Pa neće, uopšte. Šutira Neša. Šutat će! I vidimo da će to biti gol! I korner! Još minuta preostala! Da li će Nešad izjednačiti ili će Dino Bujkić dati još jedan gol? I ništa! Nešad malo je daleko šutar. Time out za Dino Bujkića. Igraj! I da li će Dino Bujkić? Ništa. 30 sekundi. Dvije minute produžetaka. Možda i pogodiš. Ko zna. Opa. Dobar šut, ali
Evo je lopta. Vidite, Bosna. Opa, ništa. Nisi imao loptu. Ajde. 2 minute. I jako, ali neprecizno. Nema tvrđe, taj, ništa više. Još minuta, Dino. Da li će šutati? Didi lap. Žuti. Za mal. Evo vidite. Idemo. Ajde. Ovo treba biti gol. Ajde. Šutaj. Idemo. Ajde da vas. I... Korner. I mora neko dati go. I gotovo. Penale. Ja prešutam, volim među. Odavde u mene. Odavde se šuta. Dina, ti ćeš šutat gorneš, odavde. Šutaj. Brani to, Rešad Bujkić. Šutaj. Bilo je blizu, ali brani to Dina Mojkić. Ako sad Deša dadne go, Dino, i Dino dadne go, igrat ćete. A Dino, Deša dadne go, a Dino profula. Nešadova pobjeda. Za malo. Do petak možda nastavljamo. 1-0. Nema veze, ja sam odlučio tako. Gdje? Odavde. Šutaj. Ovo je igrač. Jep. Ajde. Ništa. Pa eto, ako sad, ovo je 5 pokuša. Nešo dane ili ti daneš Nešo profula, pobjeda ili tvoja ili njegova. Znaš, vidio si. Šutaj! Gol! Ja sam šutao. Dineva! Znam odakle šutaj odavde. Eto i ti odavde šutaj. Da li će, ako dane go? Pobjeda Rešadova! Da vidimo to slavlje! Daj! Ja ću ti dati. Izvolite tu, podignije!
bi sa igračima.